za 60 osmogodišnjeg Korunović Tomislava! Nema neki da se ne znači. Gle sad, pauza 15 sekundi. Ale ne možem čovjeka. Ale, veći. Prudno to. Da, da. Dobar je, dobar je. Čak. Čak. To se premi, ovako? Eto. Ajde, ajde opet ono onako. Opušteno, opušteno, opušteno skoro. Tako je profil. Dobar, dobar. Ček, samo ne, samo ne. Ja ako je to fora, je. Sušila, to je 100 kila? To, to ide na 250. Stvarno? Dobro, ovo za snimanje malo. Thank you.
momci preko 40 godina spremni, idemo na položaj simetrije. Molim vam takmičare da se okrenu u desnu stranu za 90 stepeni. Takmičar sa rednim brojem 38. Belgi, Trgovac. Treće mesto, prvenstvo Srbije 2012. Treće mesto otvoreno prvenstvo Srbije Šabac 2013. Najstariji bodybuilder u Srbiji. Veliki aplauz za 60. godišnjeg